Šok terapija, što se spavljati. Ne vidim se da ste mi danas odlični. Višine, gdje smo sam s termikom. Nisam nikoli škole prčekovao koji smo gledali. Da, ne? Ja. Pa, tko? Nisam takih sunkov prčekovao, no? Da, ali to nisu sunki. To je to malo to sunko. Da, to je isto, ali vidio da su trito pomigu. Ja, dobro, sad. To su naši gledali. Koliko ti, ko? Prvo potegni gledali. Da, ja, nisam, niti pod raznicu nisam predstavljao. Časa pa že počneš tole, se se lahko pitala. 18 let. Ok, te lahko vprašam kot sistem. Ne bi ti nikoli dal 46 let.
que o Gabaro procurou ele? Chegou o Gabaro e o Deira Chegou aqui. Tá? Você não lasca, você não quer? Você não sabe se chega disso.
fácil de dobrar. Ok, foi por tudo do lance comigo. I'm doing this again. Guys, you should go put on the cameras out there. Metal fence is a good transform.